Zimska sezona održavanja ulica i puteva je zvanično počela. Pored ostalih priprema obavljeno je i postavljanje znakova ograničenja brzine na tačkama koje su posebno kritične u zimskim uslovima vožnje, kaže predstavnik Direkcije za izgradnju Dušan Ilić. U skladu sa novim zakonom o putevima, zimska sezona je ove godine počela ranije, znači 1. novembra i trajaće do 1. aprila naredne godine. Pozdravljaju se vozači na potrebnu opremu koja je i vozilima potrebno da se stave, jer što su pneumatici, potrebno je čak i korišćenje lanaca nekim deonicama opštinskim putima, tamo je to značeno saobraćajnim znakom, a savjetuje se korišćenje lanaca tamo i onim putima gde saobraćajnim znakom to nije predviđeno, ali zbog bolje prohodnosti na vozilima. Mi smo nabavili dovoljne količine materijala pre par dana, sva mehanizacija je spremna, tako da s prvim padavinama krenut će se u održavanje. Da li to znači da vozači moraju sada već imati zimske gume? Pa po zakonu o bezbednosti saobraćaja zimski pneumatici su obavezni na vozilima u toku zimskog perioda kada je kolovoz, snijeg i led. Preporučljivo da što pre izvrše zamenu pneumatika, iako je vreme tako da nije za volju na zimskim pneumaticima, znači mogu se voziti letnji, ali je preporuka da se to zameni što pre. Vozači su obavezni da imaju zimske gume na automobilima u zimskim uslovima vožnje, odnosno pri niskim temperaturama i padavinama, a znaci koji upozoravaju da je potrebno ograničiti brzinu i imati zimsku opremu nalaze se na kritičnim deonicama lokalnih puteva, gde su velike nizbrdice i krivine, pa je dodatna opreznost potrebna uvek, a naročito kad je kolovoz glizav.